بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، اسمه أشهد زدن ردعوان يبقية أولتنا باوزة govorili ili smo počeli sa govorom u vezi poglavlja ko bude pokoran učenjacima i pretpostavljenim u zabrani onoga što je dozvolio Allah ili u dozvoli onoga što je zabranio Allah, on ih je uzeo bogovima mimo Allaha azza wa džal. I došli smo do riječi autora gdje kaže da ima Ahmed kazao: Ajibtule kaumin araful isnade wa sihatahu wa yadhhabuna ila ra'i Sufyan. Kaže, čudim se ljudima koji su čuli za lanac prenosilaca, misli se na hadis, i znaju njegovu autentičnost, a posežu za mišljenjem Sufjana. Ovdje ima Ahmed ukorio ljude koji su čuli za riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme i objelodanilo se, potvrđeno im da su to riječi Allahov poslanika alejhi salatu ve selam, i pored toga uzimaju riječi koga? Nekoga od učenjaka, pa je spomenuo Sufjana, jeli, Es-Seurija kao primjer. I ovim su ljudi uveliko iskušani. Ovom nedaćom je najviše iskušana ulema. Nisu obični ljudi. Jer obični ljudi ne znaju šta je govorila šta ulema. Pitajte ljude koji kažu da su malikije. Pitajte ga o mišljenjima imama Malika. Ništa o tome ne zna. Ne zna o tome mišljenje. Nego mišljenja imama Malika zna ulema koja slijedi šta malikijski mezheb. Tako je po pitanju imama Ahmeda, tako je po pitanju imama Šafije i po drugim mezhebima. Pa je ovim, znači, iskušani su učenjaci koji pored jasnog teksta pokušavaju da opravdaju mišljenje svoga imama da bi na takav način, jeli, ostao mezheb aktuelan, da bi se on slijedio. Što je, znači, što je neispravno, jer to je vid sprječavanja slijedjenja Kur'ana i Sunneta. I ne kažemo, znači, da je ovo upala sva, ne, nego jedan dio uleme koji je slijedio svoga imama i nastoja po svaku cijenu šta? Da opravda njegovo mišljenje. Naprimjer, u jednom od mezheba, imam mezheba, kaže, nećemo spominjati imame, nije bitno. Da nam ostanu, znači, svi naši imami veliki, onakvi kakvi jesu, a oni su veći od onoga što mi možemo zamisliti. Kada je u pitanju njihovo znanje i njihova bogobojaznost, kaže da je post 6 dana u mjesecu Ševalu bidat. On to nije nikako prihvatio. A mi imamo hadis Ebu Ejuba el-Ensari, je li tako, da je post u mjesecu Ševalu ti 6 dana sa Ramazanom da upotpunjuje šta? Godinu. I sada dođe učenjak tog XY mezheba i počne pravdati svoga imama. Ti možeš opravdati imama da kažeš do njega nije došao argument. I on ima to što je kazao, u svome stanju u kome je rekao, on ima nagradu. Jer je on ijtihadio i nije znao za to i on nema greške. Ali da nakon toga dođe čovjek, kaže, jeste, imamo hadis poslanika, sa osnovno je post u 6 dana, ali naš imam koji se zove tako i tako je rekao da je to bidat, i naš imam bolje razumije argumente od nas, i bolje razumije hadise koji su dokinuti, koji su dokidajući, koji su vjerodostojni, koji nisu vjerodostojni, i mi nećemo prihvatiti rad po tome hadisu, nego sledimo imama, e to je bela. A potvrđeno, jer nije taj hadis bio upitan nikada kada je u pitanju šta njegova autentičnost. Pa bi u tom slučaju bilo šta? Pogrdno slijedjenje koga?
imama ili učenjaka kada se njegove riječi jasno kose, znači sa čime? Sa argumentom. Braći, ovo pojedinci pokušavaju iskoristiti negativno. Znači, ja govorim i molim vas da me razumijete, znači, onako kako pričam. Da ne bi neko shvatio da su mišljenja imama, ne znam, Malika i Buhanife, Šafije, da su to ovaj mišljenja, koje igračke u našim rukama prevrćemo i kako želimo igramo s otim, Bože sačuvaj. Riječi imama Malika i Buhanife, kada kaže te su riječi ko brdo, da ih pomiriš sa mjesta, s tog mjesta na drugo mjesto, moraš imati, znači, snagu koja može pomiriti brdo. A koja je to snaga? Jasan argument iz Kitaba i Sunneta. To samo može pomiriti mišljenja imama. A to što neko dođe pa se igra ovaj i kaže ne smiju nas zavarati velika imena za mišljenja, Allaha mi sam čuo čovjeka koji je studirao šarijat, kaže za mišljenje imama Šafije, kaže ja mu spomenuo, citirao mišljenje imama Šafije, kaže nas ne smiju zavarati velika imena. Meni bi draže bilo na glavu skočiti iz ove džamije dole nego kazati te riječi. Jer smatram da bi manji grijeh od Allaha zaođer počinio nego to što sam kazao. I govorimo o stvarima gdje je neko od imama jasno kazao suprotno Kur'anu i Sunnetu. Zašto? Zato što nije do njega došao argument ili je bilo nešto drugo, znači od argumenta tako što ga je navelo da tako kaže. To je dakle jedna greška. Da se šta? Slijedi slijepo imam pored postojanja dokaza. I da se kaže jedna stvar koja je, ne znam koliko je kod nas raširena, uglavnom u arapskom svijetu je poznata i kod uleme je poznata, da nema više ičtihada. Da je su vrata ičtihada šta? Zatvorena. Šta je ičtihad? Šta si rekao? A da se riješi neko šerijatsko? Znači ičtihad je od džehede je čtehidu, što znači ulagati trud. I zato je čovjek muđahid koji se bori, koji ulaže svoj trud. To je ulaganje truda da se dođe do rješenja određenog pitanja šerijatskog. Imamo pitanje, ne znam. Čovjek kazao ženi razvedena si, razvedena si, razvedena si. Ovako. Ili kaže razvedena si tri put. Je li ona razvedena trajno? Ne opozivi rastava braka, ne opoziva? Ili opoziva? Ulema šta radi? Ičtihadi, ulaže trud, uzima argumente iz Kur'ana i Sunneta i na osnovu toga zaključuje da li se radi o pozivom ili nešta, neopozivom razvodu. Znači, da li se može vratiti nakon toga, da li se ta tri računaju jedan ili se računaju u stvarnosti šta? Tri. To je ičtihad. Desio se danas problem, pitanje, ne znam, određene stvari i ulema ičtihadi. Čovjek u avionu putuje i sunce gore nije zašlo, a ispod njega zašlo. Letiš preko Istanbula, Turci dole već sve sofre postavili, jedu, piju, a ti iznad Turaka ne smiješ jesti, piti, ti vidiš sunce, on ga ne vidi. Jel u redu? To pitanje nije bilo ranije, pojavilo se, od novo nastali pitanja, pa ulema ičtihadi da kaže da li je taj čovjek gore šta u propisu onoga koji vidi sunce, ili nije onaj u propisu onoga koji vidi sunce. To su znači ičtihadi. Pa kažu vrata ičtihada zatvorena, znači ovako, ne možeš ti više gledati u Kur'an i Sunnet i zaključivati. Nego to je bila ulema koja je radila i to je završeno. Dobro, mi kažemo, kad kažemo mi, kažemo, mislimo to, našom se ulemom koristimo. Ulema kaže, vrata ičtihada je otvorio ko? Poslanik sa osam otvorio vrata ičtihada. On je rekao, kad ičtihadi hakim, sudija kadija, pa pogriješi, ima šta? Jednu nagradu. A ako pogodi, ima dvije nagrade. Znači, poslanik je sam otvorio vrata ičtihada. Reci mi, koji je zatvorio? Ko je imao ta ovlaštenja i ko je imao te ingerencije da on zatvori šta vrata? Ičite, ja da budem spomenuti. Ne, da se slomiš, ne može ga spomenuti. Do kog vremena su bila vrata Ičite, ja otvorena? Kad su zatvorena? Koje godine? Ne možeš. To je samo pretpostavka. Tako da te su te riječi da su vrata i zato ima Mahmed iz hadisa u kome je poslanik, sallallahu sallam, kaže La te zalu ta'ifetum min ummeti zahirine alal haq, la jedurruhum min halefehum, wala min hadarahum, hata je'ti emrullah. Ostaće, kaže, jedna skupina iz moga ummeta, hadis kod Buhari kod muslima, na istini neće im smetati oni koji im se budu suprotstavljali, sve dok ne dođe Allahova odredba. Allahova odredba je šta? U ome hadisu. Ko će im kazati? Blagi povjetarac koji će uzeti duše vjernika, znači presudnji dan. Znači, kada će do sudnjeg dana ostaju na istini. Kako mogu biti na istini i ičtihade?
Je li nama naša ulema ranija pojasna sve što se tiče fikha do sudnjeg dana? Ma imamo novonastali pitanja da se slomite. Uvijek su nove situacije, tako je, nova su pitanja i ulema treba da daje svoje mišljenje. I ijtihad postoji i tu se ne prekida. Pa je imam Ahmed na osnovu ovoga hadisa zaključio da ijtihad traje i da se ne prekida i da se neće prekinuti ili do sudnjega dana. U svakom slučaju, ovim riječima je cilj da se ostavi slijedjenje riječi poslanika sasvim koji ne priča po svojim prohtjevima i da se to slijedjenje usmjeri u potpunosti na koga? Na imame koji su podložni grešci ili nisu? Podložni. A poslanik sasvim koji je ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ne govori on po svojim nahođenjima, to je objava koja mu se obznanjuje. Pa je u tome znači, u tome je jedna greška. Da ne govorimo o onima koji kažu sve što je rekao naš imam, ako je suprotno ajetu, kažu ajet je dokinut. A ako je suprotno hadisu, hadis je daiv. To je neispravno. To je neispravno. Te riječi nisu na mjestu i one se ne mogu prihvatiti, nisu prihvatljive, zato što ovaj ajet biva dokinut ako imamo dokaz da je dokinut. A hadis biva daiv ako se dokaže, znači, i ulema znači hadisa, jel, ili eksperti hadisa potvrde njegovu slabost. A ne na osnovu toga što je neki imam kazao ovo ili ovo ili ono. Kao što neki učenjaci kažu, hadis je vjerodostojan. Zašto? Kažu, koristio ga je taj i taj kao dokaz. Ibn Taymi je uzeo hadis kao dokaz. Je to dokaz da je hadis vjerodostojan? Nije. Jer ponekad je ulema koristila i slabe hadise. Ponekad neki alim nije provjeravao hadis. Taj hadis naišao, spomenuo ga kao argument, nije ga provjeravao. To nije dokaz, znači, samo po sebi. I na takav se način, braćo, čuva hak šerijata, pravo kitaba i sunneta i čast ovaj naše uleme. Da ulema ima svoje mjesto koje je ovaj sveto kod muslimana, ali naravno Kur'an i sunnet su na prvom mjestu i oni su izvori, znači oni su izvori šerijata. Jer ne postoji, braćo, nijedan imam koji je imao sve znanje pri sebi. Ne postoji nijedan ashab koji je imao cijeli šerijat pri sebi. Nema toga ashaba koji je imao cijeli šerijat pri sebi. Nego su ashabi kao generacija šta? Imali šarijat pri sebi. Cijeli. Tabini kao generacija. Mi kao generacija danas imamo cijeli šarijat pri sebi. Nemamo ništa šarijata, ništa smo šarijata nije izgubilo. Ali kao, znači, ummet, a nikako kao pojedinci. To nećete naći čovjeka da je imao, znači, ovaj kompletno znanje, pa ako to nije bio slučaj sa ashabima, neće biti slučaj nakon onih koji dolaze ili nakon njih. Pa je stoga čovjeku koji razaznaje argumente, dužnost kad mu dođe argument da postupi po argumentu. Dužnost da postupi ili po argumentu. Ovdje svakako postoji razlika između čovjeka koji je alim, učenjak, onoga koji stječe nauku i znanje i običnog čovjeka. Tu postoji razlika. Jer obični čovjek koji ne zna gledati Kur'an i Sunnet, njegova je da pita. Dobije fetvu od onoga kome vjeruje i on slijedi. Jer obični čovjek, njegov je mezheb da šta? Da slijedi, da pita. I obični čovjek, braćo, u svemu slijedi, osim u jednoj stvari. On samo ne slijedi kada je u pitanju odluka koga će pitati. Tad je on mučtehid, tad on ičtihad. Jel u redu? Obični čovjek hoće da slijedi. Neće on pitati koga da slijedi. Nego tad on odlučuje šta? Na osnovu svoje bogobojaznosti i znanja koga će slijediti. Vidi tamo nekog alima, malo igra negdje tamo fudbal. Malo na kakvom bazenu se kupa, malo okačio se gore za nogu sa one stijene gore skočio. Ovaj. Malo stoji tamo sa 3-4 žene, po sat vremena stoji i priča. Eto ga u džamiji drži hutku i priča. Vidi mu sumnjiv mu tip. A vidi drugog čovjeka koji je bogobojazan, liči čovjek svojim ponašanjem da on proklamira Allahovu vjeru i da on predstavnik i da želi ovaj čovjek da sprovede islam u svoju praksu. Naravno da će čovjek slijediti onoga u čije znanje vjeruje i jeli, njegovo ponašanje i njegovo znači ophođenje, sve je to znači presudno kada je u pitanju odluka. I on odlučuje sam koga će šta slijediti. I nakon toga kada mu kaže, to je za njega fetva jer on ne može. I to je greška što mnogi kažu, ne. Obični dedo, stari čovjek mora slijediti Kur'an i sunnet. Ko je to rekao doleme tako da dedo, znači to znači dedi staviš mu ispred njega Kur'an, otvoriš mu i otvoriš mu ispred njega hadijski zbirki tovar i kažeš dedo gledaj i boj se Allaha i čtihadi i traži Allahovo zadovoljstvo. Jesi.
Moraš mu nakon toga dženazu klanjati. Ovdje, braćo, ovdje su, znači, određene skupine, znači, slijepi sljedbenika skrenuli, znači, sa ovoga puta. Pa su, znači, uzeli svoje imame i slijedili ih, a u stvari nisu ih slijedili, nego su radili suprotno mišljenjima svojih imama. Zašto? Zato što su svi imami govorili šta? Mi uzimamo iz Kur'ana i Sunneta argumente, pa uzmite i vi. Pogledajte odakle smo uzeli, pa uzmite i vi. Znači, nisu, niko od nje nije rekao, ni Imam Malik, ni Šafi, niko nije rekao slijedite mene i moja mišljenja. To je niko nije kazao. Niti je od nje neko ciljao da napravi šta? Fiksku školu. Imamo Ebu Hanife nije bilo ni na kraj pamet da će on biti za... Imam Ebu Hanife je mislio kad umrem ja, završće ime Ebu Hanife, nikad se više spomenuti neće. Tako je sebe gledao, tako ima Malik, tako što niko nije htio da napravi pravnu školu. Ali Allah htio da njihova iskrenost ispliva i da imaju za sebe učenike koji će prenijeti taj mezheb i koji će ga širiti nakon njih. Pa oni nisu, znači, to željeli. Ovdje ima Mahmed kada rekao, čudim se ljudima koji, kada saznaju ispravnost seneda, slijede mišljenje Sufjana, je ukazao na jednu jako bitnu stvar. Treba i zaključiti iz riječi imama šta? Ahmeda. A to je da slijepo slijedjenje prije poznavanja argumenta nije pogrdno. Jer u redu? Jer on je rekao šta? Čudim se ljudima koji saznaju sened. Šta je saznao? Argument. I kaže njegovu ispravnost i pored toga šta? Slijedi. Znači do tog momenta dok nisi saznao, nema smetnje da slijediš koga? Slijediš Sufi. Jer u redu? Nema smetnje. Ima neko od ljudi odabere sebi učenjaka da ga slijedi. Ne može, ili ne može, ili ne zna argumente, ili ne može se odlučiti. Ja kad dođem u situaciju da ne mogu odlučiti neko pitanje, da se mogu odlučiti za mišljenje, ne znam šta bi, ja uzmem ono što je odabrao Ibn Usejmin. Zato što vjerujem u njegovo znanje i znam da čovjek nije pristrasan kada je u pitanju mezheba, nego želi da dođe do haka. I onda čovjek kaže, ja ne mogu, ja sam slab. Daif sam, ja to ne mogu, to je za mene daleko. Ja ću uzeti slijediti jednog alima. Ja slijediti Ibn Tejmiju po ome pitanju. Znam da je šehol islam Ibn Tejmiju tako, ja ću njega slijediti po tom pitanju. Nije, nema argumenta. Nego čovjek odluči šta? I slijedi tog učenjaka. Ali nakon toga se ispostavi i dođe argument. E onda je više gotovo. Ne može, znači, nakon toga ostati mišljenje učenjaka iznad riječi poslanika sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Često se, braćo, ovo dešava ljudima koji čitaju knjige. Puno knjige čitaju, fikske knjige u kojima su, znači, tekstovi fikski ili fikska mišljenja bez spominjanja argumenata. Čitaš knjigu i samo se šta redaju? Mišljenja za mišljenje od imama, a nema čega. Nema argumenata. Jer čovjek može znati grešku svoga imama ili svoga mezheba ili svoga šeha koga sluša kada čuje drugoga. U protivnom ne možeš, znači, znati njegovu grešku. Pa je najljepši fik onaj koji ima pri sebi argumente. Tako i tako, dokaz je to i to. I na takav način čovjek najlakše, znači, uči i najlakše pamti fik. I oni koji bi slijedili ovako, znači, samo bez gledanja u argumente ili radili suprotno argumentima zbog mišljenja svojih imama, oni liče, to je vid uporedbe s jednog samo aspekta, onima za koje uzvišenje Allah kaže itahadu ahbarehum moruhbanehum arbabe min dunillah. I oni su uzeli svoje svećenike i monahe bogovima mimo Allah. Znači, kaže, mene ne zanima šta je u Kur'anu i Sunnetu, iako mogu to gledati, alim čovjek od uleme, mene to ne zanima, mene zanima mišljenje imama i slijedi mišljenje imama i zna da može se desiti lako da do njega nije došao argument i slično tome, i da će taj imam ponekad kazati suprotno onome koje je bolji, koje je učeniji od njega. Kazat će suprotno mišljenju ashaba. Pa ashab je bio prečišta da ga slijediš. Takav bi, znači, upao pod značenje ovoga hadisa i spomenut ćemo, ćemo ajet spomenuti kada budemo govorili o hadisu Adija ibn Hatima, jeli, koji će nakon doći koji od imama Tirmizi. Imami kada su ičtihadili, oni za svoj braću ičtihad imaju nagradu. Pogodili ili promašili. Nagrada je jedna ili dvije. Ali je mišljenje po određenom pitanju, hak je jedan. Mogu određena pitanja da imaju različita mišljenja i tako dalje, različite argumenti došli, sve je ispravno, ali u većini slučajeva hak je jedan. I zato čovjek koji može da dođe do argumenta i da pita za argument, to je
znači lijepo i pohvalno da sasluša argument i tako se uvijek vraća na šta? Na osnovu. Veže svoje srce za riječ poslanika, sasvim, a ne veže za riječ koga? Riječ imama. Ne, riječ imama su ovaj, kod nas nešto sveto. Ali uvijek nam je dužno, znači da se vraćamo na ono što je nepogrešivo, a to su riječi poslanika, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kada je Muaz ibn Džebel, kada je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, postao u Jemen, pitao ga šta? Kako će suditi? Kaže, sudit ću. Sodno Allahove knjizi. A kaže, šta ako ne nađeš ništa o Allahove knjizi o tome pitanju? Kaže, sudit ću sodno sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Kaže, a šta ako ne nađeš ništa u sunnetu? Šta ćeš onda? Kaže, tada ću, kaže, koristiti svoj ičtihad, svoje mišljenje i gledati, kaže, da bude što ispravnije. Pa ga je udario poslanik, sallallahu alaihi wasallam, po prsima. Kaže, hvala Allahu koji je učinio i za slanika, njegovog poslanika, uspješnim s onim čime je zadovoljen njegov poslanik. Sallallahu alaihi wasallam. Pa je tako otišao, znači tako je, ili? I tako je sudio. Iz toga su imami govorili, znači zabranjivali to njihovo slijepo sljeđenje, jer su znali da oni nemaju šta svoje znanje pri sebi, jel tako? Jer braćo, čovjek, kratak je život da bi čovjek naučio sve znanje. To je prekratko. Da vidi čovjek koliko može stići da nauči ovaj i koliko se može... Mi evo tefsirimo ovu knjigu ili komentarišemo, znači ovu knjigu Kitabu Teuhid. Ovoga momenta je puna 4 godine kako je, kako pričamo. Počeli smo, ja da se budu zabilježio kad smo počeli. Počeli smo, znači, ovdje je napisano, Bedetu Bišari Hadar Kitab i Vidajte se ne dirasijeti Alfenu Themani. Počeli smo sa komentarom ove knjige na početku 2008. ili 2009. ili školska godina. 4 godine po. Jedna knjiga koja tekst njen je mali, može stati ono malo, ovako džepnu knjižicu, sa 30-60 listom. Ostaneš na njoj godinama. I to smo skratili, da smo uzeli sve govor što se može ome govoriti, ne bi do sada možda ni jednu trećinu prešli. Kada ćeš ti živ bio za svojih 50 godina naučiti šerijat? I koliko možeš naučiti šerijat? Napisane su 100.000 knjiga o šerijatu. A ti jednu učiš godinama. I to je čitaš. Hajmo se vrati nazad iz početka ovdje da krenemo i da nakon da se ispitivamo međusobno, vi, mene i ja, vas, šta smo zapamtili za ovoga što smo ovdje govorili. Pa bi našli, jel da je to nekakvo novo gradivo, da budemo onako otvoreni, jel u redu? Da je to novo gradivo za koje nikad čuo nismo. Kada Allah, dragi, je moguće da sam to u životu čuo. Pa je život kraći od toga da čovjek bude sveznajući, da nauči od znanja, mislimo, jel, na šerijatsko znanje, da nauči i nakon toga da kaže, ljudi, sve što vam nije jasno, to je samo poslanik, sada mogao spopet na miber i kazati sada, pitajte me sve što hoćete, kaže, od sad do sudnjega dana, sve ću vam govoriti, pitaj. Pa ustanu ljudi, pita, onaj pita, kaže, ko mi je babo? Babo ti je taj i taj. To je samo poslanik, sada sam mogao uraditi. Pitajte me sve što me pitate, ja ću vam odgovoriti. To je bio izazov za ljude i to je dokaz poslanstva. U protivnom ljudi, ko je taj ko može kazati, ovaj, imam Ahmed jedne prilike bio u džamiji, sjedio i ljudi ga pitali, kao da je sam sebi rekao, Allah, dragi, kaže, može li mene, kaže, neko nešto upita da ja ne znam. Iako danas ljudi, braćo, često pitaju, ovaj, i pitaju, pa onda kada neko im odgovori 1, 2, 3, 10 pitanja odgovori, kaže, ima nešto ti ne znaš odgovoriti. Ma nije staro tome, nego ti ne znaš postaviti pitanje na koje se ne zna odgovoriti. A ima toga, hiljade i stotine hiljada na se ne zna odgovoriti. Na što ulema nije znala odgovoriti. A da ne znaju odgovoriti, oni koji su došli lako, njih koji su ovaj, neprimijetni odnosno na ulema. Pa kaže, Allahu dragi, ima li pitanje da ja... Pa je krenuo napolje, kaže, pa me je zaustavila, kaže, jedna starica i pitala ga nešto vezano za klimaks, šta je već bilo, jeli, ta menopauza koja se dešava kod žena. Kaže, pa nisam, zakovo sam, kaže, nisam mogao odgovoriti na najprostije pitanje. Pa kaže, pa izlazi jedan učenik pored mene moj, pa je, kaže, odgovorio na pitanje. Učenik njegov odgovara, on ne zna. To takvo je znanje. I zato čovjek kada sebe smatra učenim i prsi se i vidi se velikim, gotovo. To je početak njegovog kraja. Ili je već završio. Pa ulema je znala da ima jedan dio uvijek negdje tamo u kutku negdje sakriven do koga oni nisu došli. Ako si u fikhu dobar, u hadisu slabiji. Ako si u hadisu dobar, u tefsiru si slabiji. Ako si u tefsiru dobar, možda su u arapskom jeziku,
ako si dobro omen, nisi u siri, nemoguće da obuhvatiš sve. Allaha mi kada bi čovjek htio da uči, braćo, samo namaz ili taharet, cijeli život i samo da uči taharet, taharet, taharet i da se specijalizira u taharetu, na kraju kad došao na smrtnu postelju, moglo bi doći ulema da ga, ovaj, protreju kroz filtere, da nađe mu pitanja, tovar da i ne zna. Samo taharet. A gdje su druge oblasti, gdje su druge desetine i desetine šerijatskih poglavlja o kojima čovjek treba učiti? Pa to je ulema znala. I zato su govorili ne slijepo sleđenje, ne slijedite nas. Imam Ebu Hanife kaže, kada dođu riječi poslanika, salosane, to je to. Riječi ashaba, to je to. Kada dođu riječi tabina, kaže, Boga mi kaže, gužva ćemo se sa njima, kaže, oni su muškarci, a mi smo muškarci. A Ebu Hanife je bio tabin. Ebu Hanife je po ispravnom mišljenju, koga spominje skupina uleme, jedini od četiri mama koji je bio tabin. I to je ispravno mišljenje, znači velika skupina muhadisa pripisuje imami, imamu Ebu Hanifi ovu odliku. Pa kaže, gužva ćemo se tabinima. I govorio je, kaže, ako ja kažem suprotno Kur'anu, kaže, uzmite ono što je u Kur'anu. Kažu, a ako kažeš suprotno sunnetu, kaže, uzmite ono što je u sunnetu. A kažu, Ebu Hanife, ako ti kažeš suprotno onome što su rekli ashabi, šta ćemo onda? Kaže, uzmite od ashaba. To su, znači, oni su nas uputili kako se, ali su došli ljudi nakon toga koji su željeli da svoje imame, jeste, naše imame treba ukivati ne u zvijezde, u van sunčevu orbitu treba ih ukovati. To nije sporno. Ali to ne znači da se mogu ukovati iznad riječi poslanika, sa osvrame nikako. Ništa drugo. Ništa znači više od toga jeste. I kaže Rebija, čuo sam Šafiju da je rekao, kaže, kad ako nađete u mojej knjizi ono što je suprotno sunnetu, kaže, ostavite moje riječi, a uzmite ono što je došlo u sunnetu. Kaže, ako nađete vjerodostojan hadis da je suprotan mojim riječima, kaže, otresite moje riječi o zid. I tako govori imam Malik, tako govori, svi su imami. Nema imama da je govorio ja, toga nećete naći nikada. Mene slijedite, pazite što vam ja govorim, mislite o tome. To nećete znači nikada naći. Kaže ovdje dalje autor, možda čovjek kaže, ako odbije nešto od istine, da njegovo srce, da mu srce znači pocrni i da nakon toga bude uništen. Uzvišeni Allah kaže tebareke ve teala, felemma zagu ezaga Allahu kulubehum, Allahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. A kada su oni skrenuli pravog puta, Allah je dao da njihova srca skrenu. Ovo je jako bitno, pazite dobro. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala, felemma zagu ezaga Allahu kulubehum. Kad su oni skrenuli, Allah je dao da skrenu. Znači, nećete Allah odvesti sa pravog puta, on te odvede, nego ti sobom skreneš i onda kad skreneš, Allah ti olakša i ti tim putem, ti se odabrao, to je tvoj izbor. Kao čovjek koji želi istinu i hak. Nekada čovjeku, kada mu je neko spominjao pet vakata, trebaš dnevno klanjati, znači, to je za njega, samo čuti te riječi, to je za njega musibet. Danas klanja pet vakata i kada mu neko rekao da je ostavi jedan namaza, spreman je da život svoj dan neće ostaviti. Htio tim putem i Allah mu te barak tala olakšao. Kao ko želi da lalet, ulej uzvišeni Allah zađel, jeli, olakšao mu da ide onim putem jeli, koga je odabrao. Stoga je, znači, opasno da čovjek se igra ili da podcenjuje riječ poslanika sallallahu alaihi wa sallam. A da ne govorimo, braći, onima koji podcenjuju ličnost Allahovog vjerovjesnika alaihi sallatu wa sallam. Što je, znači, ovih dana aktuelno. I aktuelno je to već godinama, ali ponaršto ovih dana, znači vidimo šta se dešava od problema u svijetu, znači i reakcije muslimana, i treba da bude reakcija. Doduše treba paziti, znači, možda se nasilje čini nevinim ljudima, koji nisu, jer nisu svi Amerikanci, ili Njemci, ili Francuzi, tako dalje, ne podržavaju to, nisu oni to uradile. Ako je uradila jedna strana, treba gledati, znači, da se ona sankcioniše, a nikako znači da se nevini ljudi. No, međutim, ovo nam ukazuje na jednu ljubav koju muslimane nose ili mjesto koje uživa poslanik, sasvim kod muslimana. I tako treba da bude. Nema se niko pravo igrati. Hoćeš da igraš od muslimana, izigraj se sa muslimanima, pa ćemo se natezati. Ali da diraš u ličnost poslanika, sasvim to ne može. Pa je ovaj zapad sam otvorio na sebe, znači, vrata Allahove srdžbe. I u vrijeme, u islamskoj istoriji se navodi da su ljudi, kaže, bilo nam je nedrago
nego smo, kaže, kada bi čuli da neko ovaj vrijeđa poslanika, onda kaže, mi bismo se radovali ne tom vrijeđanju, nego smo, kaže, znali, radovali se da je to njihov kraj. Allah će, kaže, uništiti. Gotovo. Dok su dirnuli, prešli su diskrecionu liniju, jel tako, i moraju biti kažen uzvišeni Allah, te barak tala će kaznit svojom kaznom. Tako da nije daleko očekio da uzvišeni Allah zoro kazni zločince zbog onoga što čine, jel, od zuluma prema poslaniku, salasaleme, a on ne može naći među svojim sledbenicima, mislim na one koji imaju nešto u svojoj ruci, ne može naći one koji će ga braniti, koji će braniti njegovu čast. Sallallahu ala resulina. U hadisu je došlo Adi ibn Hatima da je čuo poslanika sa osvijem kako uči ittehadu ahbarehum wa ruhbanehum arbabem min dunillah wal mesiha ibn Marijem. I uzeli su svoje svećenike i monahe bogovima mimo Allaha i Isa sina Marijemina. Kada je to čuo Adi ibn Hatim od poslanika, sa taj ajet, kaže, Allah poslanič, kaže, nismo mi uzeli za bogove. Pa mu kaže poslanik, sa osvijem, kaže, zar vam nisu zabranjivali ono što je Allah dozvolio i vi se pokorili u toj zabrani? I zar vam nisu dozvolili ono što je Allah zabranio i vi se pokorili u toj dozvoli ili prihvatili tu dozvolu, kaže, jesu Allahu poslanič, kaže, to je vaše obožavanje njih. To je vaše obožavanje njih. Adi ibn Hatim je taj je primio islam 9. hidžreske godine u Šabanu i živio je nakon toga, živio je, njegov život je trajao 120 godina, uzvišenje Allah ga je tabarak tala poživio. I u ovom hadisu je, braćo, dokaz da je pokornost nekome u onome što je Allah zabranio ili zabrano ga što je dozvolio, mimo Allaha te barak da je to obožavanje i da je to šta? Veliki širk. Veliki ili mali? Veliki širk. Jer on je uzeo za božanstvo. Uzvišeni Allah kaže te barak tala, alkohol je haram. Jeli? Ili vino je, misli se na opojna pića. Haram. I on kaže, ne, vino je halal. Ti kažeš, jeste, vino je halal. To je veliki širk ili mali širk? Znaš šta? Jasno, znači ti si ostavio Allahovo te... Pij vino, nisi time počinio širk. Nemoj ga ohalaliti. Jel u redu? Ne, podsjećamo mi nikada konzumira alkohol. Ali čovjek koji bi konzumirao vino, a ne bi ga ohalalio, time nije izišao van okvira islama. Ali da utjera, griješan je jasno, ali da utjera ili porekne Allahove riječi i prihvati ono što je suprotno tome, to ga izvodi, znači, van okvira islama, uvodi ga u krug, znači, jer ovdje kaže, oni su uzeli, kaže, bogovima. Kaže, nismo uzeli bogovima. Kaže, zar nije bilo tako? Kaže, to je vaše uzimanje njih za bogove. I kaže, uzvišeni Allah, te barake o teala, وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ. Kaže, stvoritelj te barake o teala, i nemojte jesti ono pri čijem klanju nije spomenuto Allahovo ime, to je veliki grijeh. A šeitani, kaže, objavljuju svojim sljedbenicima da se sa vama raspravljaju, kaže, a vi ima, ako im se pokorite, bit ćete mušrici. Pokoriš se šeitanu, njegovim sljedbenicima, mimo koga? Mimo Allaha zaođa, bit ćete mušrici. Jeli, to je isti je kontekst. I ovom je, braćo, ovim nedaćom je iskušani su halife muslimana nakon 4 pravedna vladara. Što je dolazilo, jeli, Ebu Bekr, Omer, Osman, Ali, Muavija i to da sahaba što je bila generacija. Nakon toga kako su dolazili, bilo je tu među njima pravedni, ali bilo je mnogo, znači, onih koji su tražili da se ljudi njima pokoravaju, znači, mimo Allaha za ođel. Ili su radili suprotno od Allahovi riječi i tražili da im se ljudi pokoravaju. Omer radijallahu ta'ala anhu je rekao, znate li, kaže, šta uništava islam? Kaže, greška učenjaka i rasprava munafika i vladari koji su zalutali. Greška učenjaka koji šta? Biva slijedjen u toj grešci, jel u redu? Učenjak ako pogreši kao greška i dođu drugi i kažu to je bila greška, to je bio propust, previd s njegove strane i niko to više ne slijedi, to nije sporno samo po sebi. Ali da se u toj grešci on slijedi i da ljudi to čine, to je bela. Kao što je isto, jel, munafik koji raspravlja o Kur'anu. Imate ljudi, raspravlja o Allahovim riječima i raspravlja o, znači, tako vješto to radi, tako perfidno i podlo, da čovjek koji nema znanja da će jednog dana kazati, Allahi, ahi, ovaj, imam već 5-6 onih upitnika na Kur'an. Zato što je naučio, znači da, i to mu je cilj. I čovjek koji sudi i vodi muslimane, a u stvari, znači, zulum i nered po zemlji sije. U ovome poglavlju imamo nekoliko pitanja,
5. Imamo pitanja, mesela koje je spomenuo autor. Prvo je tefsir ajeta iz sure Nur. Koji je to ajet? Jeste, koji kaže šta? Feljahdari ladine ju halifona nemri. Neka paze oni koji... bro, tako je. Znači, Nagima si opet spasio po ko zna koji put, jel? Znači, mi smo govorili to kada? Kada smo mi to govorili? 29.6. To je bilo naše zadnje druženje ovdje. To je skoro 3 mjeseca. Pa imate opravdanje. Ja znam da je bilo prije 3 hefte, vi biste to pamtili, ali 3 mjeseca je puno. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Neka dobro paze oni koji postupaju suprotno naredbi njegovoj, da ih ne snađe kakva fitna ili bolno iskušenje. Ili bolna kazna, slično tome. O tom smo ajetu govorili. Imamo ajet iz sure Bera, iz sure Teube, a to je اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مريم. O tome smo govorili. Imamo ovdje pojašnjenje kako su oni to njih obožavali. Jel tako? To je bilo zaista, kažu, pa nismo ih obožavali. Nismo ih obožavali. Jeste ih obožavali na jedan način koji je možda vama bio sakriven, da je to vid čega? Ibadeta. Imamo kako je Ibnu Abbas koristio primjer Ebu Bekra i Omara i kako je Imam Ahmed koristio primjer Sufjan. Ibnu Abbas je koristio primjer Ebu Bekra i Omara kada je rekao: bojim se da ne počne šta padat kamenje sa nebesa, ja vam kažem, kaže poslanik, sam, a vi mi kažete šta? Šta smo mi kazali za tu predaju 29.6? Malo neko da se sjeća. Kazali smo za tu predaju, braću, da je nema u tom kontekstu. U tom kontekstu nije zabilježena negdje. Došla je u drugim verzijama, ali u ovome kontekstu kome je spominje Šehr Islam, Muhammed Abdul Wahhabi, kome je spominje Šehr Islam, Tejmije, Kajim i drugi, spominju je kao predaju. Ali u knjigama nema je zabilježena. Ja sam rekao tad, koliko sjećam, da ja nisam uspio to naći, a ako negdje ima, to je drugo, to govorim ono, jeli, što, do čega sam ja mogao doći. A Imam Ahmed je rekao šta? Primjer Sufjana. Je li Imam Ahmed htio degradirati ovdje Sufjana? Imam Ahmed kaže, isti je propis sa mnom. Čudim se onome ko slijedi moje mišljenje, a ima u Kur'anu i Sunnetu nešto jasno. I peto, kako se stanja ljudi mijenjaju. Znači da ljudi ponekad obožavaju svoje pretpostavljene i da smatraju tu pokornost njima velikim ibadetom, a ponekad se počnu slijediti ljudi koji su džahili, koji su neznalice. Vjerujte, ja ponekad razgovaram sa ljudima i mu kažem, što si tako uradio? Kaže, pa ima jedan brat, kaže, on je uradio tako i tako, kaže, on je autoritet kod mene. Dobro, taj brat što je autoritet kod mene. Ko je on? Pa kaže, brat musliman, družim se sa njim i tako. Kaže, on je, kako tebi može biti brat musliman koji je na tvojoj deređi isti po znanju, nikakve odlike nema na tom, kako on tebi može biti autoritet? Što se nisi našao za autoriteta nekoga ko je pokazao se i svojim znanjem, i svojom praksom, i svojim oduleme današnjem islamskom svijetu? Uzmi Ibnu Baza, uzmi Ibnu Semira, uzmi Feuzana, uzmi Šenkitija, uzmi Albanija, uzmi nekoga od Alima, ne te bude uzor. Kako ti može biti uzor neko od muslimana koji je tu, koji sutradan može hodati dole po ulici i činiti najveće grije? Pa čovjek mora gledati, znači, da bude neko uzor, da slijedi nekoga ko zaslužuje, da bude, da se povede za nekim, da ga uzme sebi kao lijepa uzora, a najljepši uzor je naš poslanik, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ovo je bilo nešto ukratko o, znači, ovome drugom dijelu, jeli, ovoga poglavlja, Allahu ta'ala, sallallahu alaihi wa sallam. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.